Prvi zajednički projekat Međunarodne pozorišne asocijacije 7+ je predstava Čudo Svetog Georgija, koja je izvedena prvog dana festivala teatra na Raskršću u Nišu. Na sastanku predstavnika teatara iz 7 zemalja najavljen je nastavak produkcije zajedničkih projekata sa akcentom na mlade reditelje i savremenu dramaturgiju. Da napravimo jedin putuvaš festival. Ideja je čak i da se napravi jedan putujući pozorišni festival gde će sve asocijacije, zemljaka i asocijacije recimo imati jedan festival u Bugarskoj, jednom u Srbiji, jednom u svim zemljama koji su članovi ove asocijacije. Da ovo bude na neki način gde možemo mi recimo iz Niša da se menjaju predstave sa Estonijom, sa Bugarskom, sa čak i Portugalijom i obratno. Sičko se stremi da nje razdeli ih. Niško pozorište je jedini predstavnik srpskog teatra u ovoj asocijaciji i na ovaj način otvara nove kulturne prostore, kaže direktor Narodnog pozorišta u Nišu Spasoje Ž. Milovanović. Asocijacija 7+ je osnovana sa idejom da različita pozorišta iz različitih država pokušaju da naprave jednu bolju kulturnu saradnju. Ja se iskreno nadam da ćemo sledeće godine imati priliku, pored Bugarske, Rumunije i svih ovih naših regionalnih pozorišta, imati priliku da vidimo pozorište iz Sankt Petersburga, pozorište iz Litvanije, iz Estonije, dakle svih tih naših članica. Dodaje da će uskoro početi izgradnja male scene koja će se nalaziti iza Narodnog pozorišta na prostoru od 200 metara kvadratnih sa više od 100 mesta. Radovi će se finansirati iz evropskih fondova i budžeta svih građana.